Jovanović Magdalena i Brezjaković Andreja. Čebirikić Milica, Jovanović Magdalena i Brezjaković Andreja. Finale MMA šampionat Kraljeva 2015. Upravo počinje na tatamiju E. Marašević Ivan, karate klub Meša Selimović, Novi Pazar. Molim predstavnika karate kluba Meša Selimović, Novi Pazar. Čolović Aldin, karate klub Kurtović, Tutin. Predstavnik karate kluba Meša Selimović, Novi Pazar. I karate kluba Kurtović, Tutina, dođu da prime diplome. Karate klub Meša Selimović. Zogović Petrašin, karate klub Vistor, prvo mesto. Molim predstavnika karate kluba Vistor. Predstavnik karate kluba Vistor. Nikolić Anđela, karate klub Senši Lepina. Molim, Nikolić Anđela, karate klub Senši Lepina. Rašiću, Senši Lepina. Nikolić Anđela. Molim predstavnika karate kluba Panteri.